Dobar dan, poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi nastavljamo da pričamo o istaknutim ličnostima jugoslovenske vojske u otadžbini i ne smemo nikako propustiti da pomenemo žandarmerijskog narednika Kraljevine Jugoslavije Filipa Ajdačića. Pre nego što nastavimo sa epizodom, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Filip Ajdačić je rođen 1908. godine u blizini Ivanjice. U međuratnom periodu je bio narednik u žandarmeriji i službovao je u istočnoj Srbiji. Na početku Drugog svetskog rata je bio komandant Crnogorske brigade komande četničkih odreda pukovnika Dragoljuba Mihajlovića, a u septembru 1941. godine zajedno sa kapetanom Momčilom Petrovićem komandovao je napadom na Kosjerić, koji su dva dana ranije zauzeli partizani od male žandarmerijske posade. Zbog tog napada Petrović je smenjen po naređenju pukovnika Mihajlovića. Na sastanku pukovnika Mihajlovića i Josipa Broza 26. oktobra 1941. godine u Brajićima otvorilo se pitanje četničkog partizanskog sukoba. Pukovnik Mihajlović je tada rekao da je reč o lokalnom komandantima poput Ajdačića, Milutina Jankovića i Vučke Gnjatovića koji se zalažu za borbu protiv partizana. Ajdačić je ponovo napao Kosjerić posljednjeg dana oktobra, a dana 1. novembra 1941. godine je zarobio partizansku komandu mesta i razoružao okolne partizanske grupe. Četnici pod Ajdačićevom komandom su već 2. novembra izdvojili 9 zarobljenih partizana i ubili ih, što je predstavljalo prvu masovnu likvidaciju zarobljenika i partizana od strane četnika. O streljanju ovih zarobljenika se govorilo na Beogradskom procesu 1946. godine protiv generala Mihajlovića, ali je Zemaljska komisija za utvrđivanje zločina okupatora i njihovih pomagača zauzela stav da se Ajdačićeva uloga u tome nije mogla utvrditi. Tokom operacije Kugel Blitz, krajem 1943. godine, četnici su se borili pod nemačkom taktičkom komandom i nastupili kao borbene grupe u sastavu nemačkih grupacija. U radio izvještajima komande jugoistoka vrhovne komande i oražene snage u 14. decembra 1943. u sastavu fronta 1. britske divizije Wehrmachta, pored borbene grupe Lukačević, to je Smileševski korpus, pominje se učešće crnogorske brigade Požeškog korpusa jugoslovenske vojske u otadžbini, odnosno borbene grupe Ajdačić, koja je zajedno sa 3 bataljona 24. bugarske divizije nastupala prema Drini. Nažalost, Filip Ajdačić je ubijen 18. novembra 1945. godine u mestu Seča Reka. Prema nekim izvorima izvršio samoubistvo da ne bi bio ubijen od potere OZNE. Nadamo se da vam se epizoda dopala. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijetno!